Dvojica Zaječaraca uhapšeni su zbog postojanja osnova sumnje da su proizvodili i prodavali narkotike. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru uhapsili su VM 31 godina i MB 28 godina iz okoline ovog grada, u čijim su stanovima pronašli 4 kesice sa kokainom ukupne težine 76,18 grama, ali i manju količinu marihuane. Policija je pronašla i 3 digitalne vagice za precizno merenje sa tragovima kokaina, novac u iznosu od 8.550 evra, kao i 2 mobilna telefona. Osumnjičenima je po nalogu tužioca određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu kojom se tereti da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru.